إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka je njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas časti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razum imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, salamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Nema sumnje da su najbolja stvorenja na zemlji oni koji vjeruju u Allaha tebareke ve taala i oni koji dobra djela čine. Kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khayrul bariyah. Zaista oni koji vjeruju i dobra djela čine, oni su najbolja stvorenja na zemlji. Jazauhum inda rabbihim jannat. A nagrada njihova od gospodara njihova jesu dženneti. Nema sumnje da su najplemenitija stvorenja na zemlji oni koji se najviše boje Allaha tebareke ve taala. Jer kako on uzvišeni Azza wa Jalla kaže: inna akramakum inda Allahi atqakum. Zaista najplemenitiji na zemlji su oni koji se najviše boje Allaha Jalla wa ala. I nema sumnje da su najveći uspješnici na zemlji oni koji su uspjeli da očiste svoju dušu. Kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Tako mi duše i onoga koji je stvorio i nadahnuo je griješenjem i bogobojaznošću. Uspio je onaj koji svoju dušu očisti, a upropašten je onaj koji je svoju dušu uprljao. Mi smo imali prilike da proživimo ove dane mjeseca Ramazana i da se ubilježimo u najbolja stvorenja, najplemenitija stvorenja. Da pokušamo da kroz post i druge ibadete koje smo činili, da svoje duše očistimo. Pa nas je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz njegov plemeniti govor podučio i dao nam do znanja, kako on plemeniti poslanik alejhi salatu ve selam kaže, kako nam dolazi kod imama Buharije i Muslima: man sama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Onaj koji je ispostio mjesec Ramazan nadajući se nagradi od gospodara nebesa i zemlje, vjerujući u njega uzvišenog, ne pripisujući mu druga u ničem, gufira lahu ma taqaddama min zanbi, Allah je učinio da svi njegovi grijesi budu u potpunosti eliminisani, da bude u potpunosti očišćen od grijeha. Ali kao četvrti uvjet, kako učenjaci kažu ovome, da bi bili u potpunosti oprošteni od svih grijeha, moramo se za velike grijehe koje smo činili pokajati Allahu tebareke ve taala, jer je to neminovno i to uzvišeni Azza ve Jalla traži od nas da nakon svih velikih grijeha čovjek koji je počini mora se pokajati uzvišenom Allahu Jalla ve taala, kako bi bio ubilježen u knjigu onih koji su u potpunosti oprošteni od gospodara nebesa i zemlje. Pa imamo radosne vijesti u suri Al-Furqan, gdje uzvišeni Azza wa Jalla kaže, kada napominje određene velike grijehe ili dio velikih grijeha u jednom od kuranskih ajeta sure Al-Furqan, kaže: illa man tab wa amana
وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Osim oni koji se pokaju, koji vjeruju i koji dobra djela čine, takvima će Allah tebareke ve taala sva njihova loša djela zamijeniti u dobra. وكان الله غفورا رحيما. Zaista je on taj koji u potpunosti prašta i onaj koji je milostiv. ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا. A onaj koji se pokaje Allah i onaj koji učini dobro djelo, kaže uzvišeni Azza wa Jel, يتوب الى الله متابا. On se istinski Allahu kaje i njemu uzvišenom istinski vraća. Pa je neminovno da oni koji do sada nisu učinili teubu u toku mjeseca Ramazana, za grijehe koje su činili, imamo šansu kod gospodara nebesa i zemlje i vrata njegove milosti. Vrata teube su otvorena. Da njemu uzvišenom učinimo pokajanje i teubu, tražeći oprost da sva naša nedjela koja smo počinili u našem životu, kako bi Allah tebareke ve taala ne samo izbrisao ta loša djela, već uzvišeni Azza wa Jalla iz milosti prema svojim stvorenjima. Zbog toga što se njemu uzvišenom vraćaju i kaju, kaže yubeddilu Allahu sayyiatihim hasanat. I njihova loša djela ćemo zamijeniti dobrim. Pa koliko god da smo griješili u našem životu, Allah tebareke ve taala će učiniti da sva ta loša djela, ako smo se istinski pokajali za njih, na sudnjeme danu ćemo na vagi naći sva ona loša djela koja su pretvorena u dobra djela. Pa će čovjek reći kamo lijepe sreće da sam još više griješio, a nakon toga učinio teubu kako bi danas našao više djela. Ali ovo nije dokaz da bismo dali sebi za pravo da možemo da griješimo. Pa da kažemo učinit ćemo teubu u neko nedogledno vrijeme ili dogledno vrijeme. Ko nam garantira da ćemo danas otklanjati fars i vratiti se, a da se ne vratimo gospodaru nebesa i zemlje? Ko nam garantira da ćemo dočekati završetak ove hutbe? Niko. Svakog momenta se možemo vratiti gospodaru nebesa i zemlje. I zbog toga treba iskoristiti još ova dva mubarek dana, tražeći oprost od gospodara nebesa i zemlje i kako bi naš post bio prihvaćen. A kako da budemo ubijeđeni da li je Allah tebareke ve taala prihvatio naš post ili ne? Da znamo i da osjetimo u svojim prsima, u svojoj duši, da li je Allah tebareke ve taala prihvatio od nas ne samo post, nego i druga dobra djela. Kako to možemo najbolje analizirati? Ako budemo izašli iz ovog mjeseca bogobojazniji nego što smo ušli u njeg, ako budemo ustrajniji u ibadetu nego što smo bili ustrajni u ibadetu prije mjeseca Ramazana, ukoliko se budemo nakon mjeseca Ramazana ponovo vratili svojim šejtanlucima, griješenju, okrenemo se od gospodara nebesa i zemlje, naš post neće imati efekta onakvog kakvog je trebao imati. I nećemo ga naći jakom refleksijom na sudnjeme danu kako bi ga trebali naći pravi istinski vjernici. Zato nemojmo dozvoliti a da iz ovog mjeseca ne izađemo mnogo bolji, mnogo čvrši, mnogo korisniji za sebe, za svoju porodicu i za svoju zajednicu. Gospodar nebesa i zemlje od nas traži da budemo ustrajni u svim onim djelima koje smo činili za vrijeme mjeseca Ramazana i da ne budemo kampanjski muslimani, da samo robujemo gospodaru nebesa i zemlje za vrijeme mjeseca Ramazana ili u određenim mubarek noćima, kao što je Lejletul Kadr, napunimo mesdžid pun, robujemo Allahu jednu noć i onda se vraćamo opet onim starim običajima, navikama i nepokornosti gospodaru nebesa i zemlje. Ako mislimo da se obogatimo za jednu noć i da steknemo milione za jednu noć, grdno se varamo. Ako želimo da steknemo za jednu noć džennet, a da preostali 300 i nešto noćiju provedemo u nepokornosti gospodaru nebesa i zemlje, trebamo se zapitati da li se stvarno izigravamo sa milošću gospodara nebesa i zemlje i njegovim propisima koje on propisao u njegovoj veličanstvenoj knjizi. Zato poslanik alejhi salatu vesselam kaže: najdraže djelo gospodaru koje čovjek čini jeste djelo na kojem je čovjek ustrajan, pa makar ono bilo i malešno. To je najdraže djelo gospodaru nebesa i zemlje.
Imalo je Allahovih tebareke ve taala robova koji su rekli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će biti na 5 vakata namaz. Da će biti na 5 vakata namaz, da će robovati Allahu tebareke ve taala i da neće od toga ništa umanjiti niti uvećati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima obećao džennet. Zbog čega? Zbog njihove ustrajnosti. A ne zaboravimo da onaj koji bude ustrajan u ibadetima, onaj koji bude ustrajan na onome što je gospodar nebesa i zemlje propisao, imaćemo zaštitu njega uzvišenog u svakom momentu. Imaćemo zaštitu njegove vojske meleka. Ne samo na dunjaluku, nego ćemo ih imati i u kaburu i prilikom naše smrti. I imaćemo ih prilikom prelaska preko sirat čuprije sve do momenta dok nas ne budu meleki dopratili do dženetskih vrata. Jer kako on uzvišeni Azza wa Jalla kaže: "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Kaže uzvišeni Azza wa Jalla. A oni koji kažu: "Zaista Allah, gospodar naš, pa na tome ustraju." Ustraju nakon što su izrekli i priznali da je Allah gospodar nebesa i zemlje. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A gospodar od nas traži i kaže: nisam stvorio ni džine ni ljude osim da mi budu pokorni. Pa onaj koji kaže da je Allah njegov gospodar, onda mora pružiti pravo gospodaru koje njemu pripada. A gospodaru pripada pravo da ga obožavamo onako kako je on naredio u njegovoj knjizi. I nakon toga uzvišenje Azza wa Jalla kaže: تَتَنَزَّلُ الْمَلَائِكَ. Pa silaze meleki kod takvih stvorenja koja su ustrajna u Allahove tebareke wa ta'ala vjeri. I govore im: أَلَّا تَخَافُوا. Nemojte da se plašite. وَلَا تَحْزَنُوا. Nemoj da se žalostite ni u jednoj situaciji. Radujte se džennetu koji vam je obećan. Pa kažu mu fesiri: u momentu kada čovjek bude napustao ovaj dunjaluk i kada se treba vratiti uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, vidite počasti za one koji su bili ustrajni u Allahovoj tebareke ve taala vjeri. Kada ukućani plaču, kada vide smrt njegovog bližnjeg, a ashabi, naši istinski prethodnici, istinoljubivi prethodnici selefu sale, u momentima kada bi davali dušu i kada bi odlazili gospodaru nebesa i zemlje, na njihovim licima se osjećala ili osjećao osmijeh, ozarenost zbog sreće i stanja kojeg proživljavaju. Šta to su oni proživljavali u momentu smrti? Zamislite jednog čovjeka koji je svjedočio, koji je govorio na zemlji, da svjedoči i vjeruje u postojanje meleka. Mi samo znamo kroz kuransko-sunnetska učenja da oni postoje i da je to sastavni dio imana. I u to ne sumnjam. E zamislite čovjek koji je bio ustrajan u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, u momentu kada ostavlja svoju porodicu koja plače za njim, gdje ima možda straha za njega zbog onoga stanja u kojem ostavlja svoju porodicu i zbog kompletne okoline u kojoj se nalazi. Meleki u datom momentu, prilikom smrti, oni koji žele uzeti njegovu dušu na najbolji mogući način, oni mu kažu: nemoj da se plašiš, nema potrebe za straha. Nemoj da se žalostiš, već se raduj. Čemu da se raduje? Džennetu. Zbog čega su se ashabi smijali? Zbog čega su izgovarali šehadet i to su bile posljednje riječi s kojima su oni odlazili iz dunjaluka? Zbog toga što su svojim očima vidjeli ono što nisu imali prilike da vide prije toga. A to su plemenita i čista stvorenja koja su im ili koja će nam donijeti, ako Bog da inšallah, radosne vijesti. A to je da ćemo biti od onih koji ne treba da se plaše. Pa u momentu kada dođu munkir i nekir i kada trebaju ispitivati u mezarju, šta kaže uzvišeni gospodar nebesa i zemlje? Ovo nam je potvrda da su oni, melek, zaštitnici naši i na dunjaluku i na ahiretu. Nahnu eulijaukum fil hajati dunija wa fil ahire. Walakum fiha ma teštehi anfusukum. Walakum fiha ma te da'un. Mi smo, kaže gospodar, mi smo vaši zaštitnici, kaže za meleke. Mi vas štitimo i na dunjaluku i mi vas štitimo sada na ahiretu. Čovjek neće biti prepušten. Ko neće biti prepušten? Onaj koji je ustran u Allahovoj tebareke ve taala vjeri. E danas će dobiti vaše duše ono što su željele i ono za čime su žudjele. Ako naše duše žude za oprostom, ako naše duše žude za džennetom, mi ćemo ga dobiti. Jer vam pripada, kako kaže uzvišeni u suri Fusilat, pripada vam ono što vam je obećano.
od gospodara nebesa, od gospodara nebesa i zemlje. Pa u tom pravcu želim spomenuti samo par dijela i sa tim ćemo ako Bog da inšallah završiti. Kako nastaviti nakon ovog mjeseca, mjeseca Ramazana? Koja bi to dijela trebala biti prisutna kod nas? Da ih nikako ne ostavljamo, da ih nikako ne prepuštamo, da ne dozvolimo sebi da budemo prepušteni sebi. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prizivao i dozivao gospodara nebesa i zemlje i govorio: gospodaru moj, ne prepusti me sebi nikoliko treptaj oka, a ni manje od toga. Vidimo koliki je treptaj oka, koliko to vremenski izgleda. Jako kratko. Poslanik nije dozvoljavao da bude prepušten sebi, da izađe iz okrilja zaštite gospodara nebesa i zemlje onaliko koliko je treptaj, koliko je treptaj oka, a ni manje od toga. Pa bi dobro bilo da iz ovog mjeseca Ramazana, ono prvo što ćemo učiniti, nakon teube i pokajanja, da ispostimo 6 dana mjeseca Ševala. I pozivam svu braću, pozivam one koji su u mogućnosti. Riječima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: oni koji isposte mjesec Ramazan, a nakon toga ga isprate i proprate sa 6 dana mjeseca Ševala, imaće nagradu kao da su postili čitavo vrijeme. Čitavo vrijeme u toku godine. Postimo mjesec Ramazan, ispostimo još 6 dana gdje se ne uvjetuje da moramo postiti dan za danom, već to možemo organizirati onako kako je nama najlakše. Ukoliko ih možemo ispostiti jedan za drugim, bolje bi bilo. Ukoliko ne, možemo to učiniti ponedjeljak ili četvrtak ili neku drugu kombinaciju onako kako to vama odgovara. I imat ćemo nagradu od gospodara nebesa i zemlje, kao da smo postili cijelu ili čitavu godinu. Pa ovo dobro djelo ne smijemo ispustiti nakon mjeseca Ramazana, nego se trebamo još malo strpiti i ispostiti ovih 6 dana mjeseca Ševala. Drugu stvar koju želim ostaviti i sebi i vama u emanet, jest: nemojmo da dozvolimo da nam dunjaluk prolazi, dani da nam prolaze bez namaza. Nemoj da zavaravamo sebe drugim terminima na zemlji. Upamtimo, nemamo prečih termina na zemlji od onih termina koji su sa gospodarom nebesa i zemlje. Svi ovi termini ili nam mogu donijeti sreću, ili nam mogu donijeti nesreću. A svi termini koji su sa gospodarom nebesa i zemlje, pogotovo oni termini koji su 5 puta dnevno, oni donose samo sreću i nikako nesreću. Oni donose i beričet i u imetku i u porodici, donose beričet u čišćenju duše, beričet u ojačavanju imana, beričet u svemu. Produbljivanje međusobne ljubavi među braćom, produbljivanje međusobne ljubavi između gospodara i svoga roba i tako dalje i tako dalje. Ne zaboravimo da nije čovjek u zaštiti gospodara nebesa i zemlje onaj čovjek koji započne dan bez sabah namaza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj koji klanja sabah namaz u džematu, on je pod okriljem gospodara nebesa i zemlje, on je zaštićen. I upamtimo, tog dana ništa nam se ne može dogoditi loše. A ono što nas pogodi od nedaća ili iskušenja, znajte da je to manifest ljubavi gospodara nebesa i zemlje. A kako se može dogoditi čovjeku koji započinje dan pokornošću Allahu tebareke ve taala da mu se nešto dogodi loše, kad Allah daje garant da su meleki njegovi zaštitnici? Onaj koji to čvrsto vjeruje, zaista ne može biti prepušten nekim drugim i drugačijim. Ne može prepušten biti nečemu što će mu donijeti propast. Jer meleki ne dozvoljavaju, te ogromne vojske, ljudi daju milione na godišnjem nivou da bi neko zaštitio njihovo tijelo koje je bezvrijedno, koje nema nikakvu vrijednost. A mi ne trebamo ništa da plaćamo. Apsolutno ništa. Ono što treba da damo gospodaru jeste da smo mu pokorni. I Allah dadne vojsku meleka. Niko ne treba da plaća svoj bodyguard. A imamo najjači bodyguard. To su meleki. I nema sumnje da ima iko jači od njih. Oni su najjači. I ne zaboravimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem: vidite milosti gospodara. Čovjek dođe na jaciju, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji klanja noću jaciju namaz u džematu i onaj koji klanja saba namaz u džematu, Allah će mu dati nagradu kao da je klanjao cijelu noć. Nekada čovjek umoran, zamoran od svog posla, ipak uprko svemu tome dođe u mesdžid, obavi namaz u džematu, jaciju i saba, Allah te barake o talamu upiše
upiše mu nagradu kao da je klanjao ibadet cijelu noć. Gdje to ima, braćo moje? Kod gospodara nebesa i zemlje. Zbog čega? Zbog milosti prema svojim stvorenjima. Kao treću stvar, ne zaboravimo učenje Allahove te barake od tala knjige. Nemojmo ostavljati Allahovu knjigu samo da učimo za vrijeme mjeseca Ramazana. Ima ljudi koji su možda i za vrijeme mjeseca Ramazana ispostili mjesec Ramazan, nisu uspjeli pročitati ni jednu jedinu stranicu iz Allahove te barake od tala knjige. Habab, rahmetullahi ta'ala alej. Kako nam navodi Ibn Ređeb al-Hambeli u svom dijelu Džami'u al-Ulum al-Hikem, gdje kaže, Habab se obraćajući čovjeku, kaže, približi se Allahu te barake wa ta'ala onoliko koliko se najviše možeš približiti njemu uzvišeno. A približit ćeš mu se najbolje učenjem, iščitavanjem, studiranjem Allahove te barake wa ta'ala knjige. Ne zaboravimo kuranski ajet uzvišenog gospodara nebesa i zemlje koji kaže, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Onaj koji okrene leđa mom spomen, mom govoru, mojoj knjizi, živjet će teškim životom na zemlji. A na sudnjem danu ćemo ga proživjeti potpuno slijepim. Nemojmo dozvoliti da sebi ne priljuštimo zadovoljstvo, da razgovaramo sa vladarom nebesa i zemlje. Ljudi daju svoje bogatstva, ulažu truda, ogromnog truda, da bi nekog od velikana na zemlji sreli, kako bi otišli na njihov dvor i razgovarali sa njim. Abdullah ibn Mas'ud kaže, kada se poželite razgovarati sa Allahom i kada se poželite da Allah razgovara sa vama, onda učinite sljedeća djela. Kada želite razgovor sa Allahom, stanite na namaz. Tada razgovaramo s uzvišenim gospodarom. A kada želite da Allah razgovara sa vama, onda uzmite Allahu te barake wa ta'ala knjigu. Koliko zaista volimo da Allah razgovara sa nama i koliko volimo da mi razgovaramo sa uzvišenim Allahom, Allahom te barake wa ta'ala. Ne zaboravimo na noćni namaz, braćo moje. Evo smo ovdje u ovoj posljednjoj trećini mjeseca Ramazana uspjeli da uspostavimo u ovom našem mesdžidu da klanjamo svake večeri noćni namaz. I vidim kod braće da nema nikakvog umora, bez obzira na njihov posao, bez obzira na post koji ih je u toku dana iscrpio, a uslovi su mnogo lakši nakon mjeseca Ramazana. Ali ne zaboravimo da u opisu najboljih stvorenja na zemlji, gdje uzvišenje Azza wa Jalla im obećava nagradu u suri Zarijati, kaže innal muttaqine fi jannati wa uyun, zaista bogobojaznim pripadaju u dženneti i ogromni i prelijepi izvori koji su u džennetima. Ahidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. I oni će prihvatati u džennetu nagrade koje im pripadaju od gospodara njihova. Zbog čega? Zbog toga što su bili od onih koji su bili bogobojazni na zemlji. Kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Evo kako je Allah opisuje. To su bili oni koji su dio noći provodili u ibadetu, odnosno malo su spavali, i koji su u zori ili prije zore, u prasko zorju, tražili oprost od gospodara nebesa i zemlje. Kaže Abdullah ibn Salam, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru iz Mekke u Medinu, ljudi su se okupili da dočekaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Okupila se masa oko Allahova poslanika. Abdullah ibn Salam kaže, kada sam prišao poslaniku alejhi salatu vesselam, upamtimo dobro ovaj hadis, kaže, prišao sam i vidio lice Allahova poslanika, vidio sam da nije lažljivac. Tada me je njegovim licem ubijedio da je on Allahov poslanik. Prvo što sam čuo od njega, obraćajući se ljudima, gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, o ljudi, dajte hranu onima kojima je potrebno. Dajte hranu onima kojima je potrebno. Čuvajte i pazite vaše rodbinske veze. Nazivajte jedni drugima selam. Klanjajte noćni namaz dok drugi ljudi budu spavali. Znajte, ući ćete u džennet potpuno spašeni i sigurni od gospodara nebesa i zemlje. Kada čujemo ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jako su lake na jeziku, ali ih sprovedimo u praksu. Ako želimo da budemo pod zaštitom gospodara i da dostojanstveno uđemo u džennet i dženetske lepote. Ne dozvolimo da sebi priljuštimo društvo koje će nas odvesti na stramputicu. Ne dozvolimo da budemo van džemata, da imamo društvo koje je van džemata, da imamo društvo koje poziva griješenju, već imajmo društvo s kojima je Allah. Budimo sa društvom gdje je Allahova milost sa njima. Jer od društva lošeg imat ćemo samo loše posljedice. Od društva dobrog i džemata pomoći će nas u robovanju Allahu te barake wa ta'ala. I kao posljednje jeste dova.
Braćo moja, dovimo gospodaru nebesa i zemlje. Neka nam uvijek na umu budu njegove riječi, koje ulivaju pouzdanje svakom onome koji je muštačan, nečik i koji ima potrebe za nečim, da vrata gospodara nebesa i zemlje nisu otvorena za udovoljavanje njegovim robovima ono što oni traže. Jer uzvišeni Azza wa Jalla kaže: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun." Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, ako te moji robovi o meni upitaju, reci im: "Ja sam im jako blizu. Odazivam se svakom onom molitelju koji me moli." A šta to traži od mene, od nas, gospodar? "Falyastajibu li," pa neka udovolje meni. Neka se odazovu mom pozivu. "Walyu'minu bi," i neka vjeruju u mene. "La'allahum yarshudun," da bi bili na ispravnom putu i da bi im Allah uslišio njihove dove. I ne zaboravimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem za sve one koji su potrebni. A nema čovjeka koji nije potreban nečega. Nema čovjek, Allah mi, kad počnem gospodaru da dovim, tad vidim koliko mi je potrebno od gospodara. Sve mi se čini, mašallah, imam lijep život, ali kad sednem, osamim se sa njim, vidim koliko tu potrebština ima. A ne zaboravimo zadnji dio noći ili posljednju trećinu noći, gdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava i daje nam do znanja o milosti njegovog i našeg gospodara. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "U svakoj zadnjoj trećini noći gospodar silazi na nama najbliže ovo zemaljsko nebo i poziva one koji su budni, oni koji bdiju, oni koji robuju Allahu. Imate li ikakvu potrebu da vašim potrebama udovolim?" Allah pita. Koga pita? One koji su budni. "Ima li onoga koji nešto da traži, pa da mu dadnem? Ima li onog koji oprost traži od mene, da mu oprostim?" Šta hoćemo, braću, više? Allah nam se nudi svake večeri, a mi ne da prespavamo noćni namaz i taj dio noći koji bismo trebali iskoristiti onaj kao najveći ovo dunjalučki, uvjetno rečeno, bingo, mi prespavamo i noćni i upućivanje dove i prespavamo saba. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih, kako on uzvišeni azze ve dželle kaže: "Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyake al-yaqin." Obožavaj gospodara svoga, robuj mu sve dotle dok ti ne dođe smrt. Molim Allaha dželle ve ala da budemo ustrajni u našim ibadetima. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih čiji je post i ibadeti u toku mjeseca Ramazana prihvaćeni kod njega uzvišenog azze ve dželle. Molim njega uzvišenog lijepim imenima, veličanstvenim svojstvima, da pređe preko naših hrževih djela, da prihvati naše ibadete, da nam dadne ustrajnosti u dobrim djelima. Molim njega uzvišenog da budemo od onih koji će pozivati dobru i odvraćati od zla. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će promovirati njegovu riječ i riječ njegova poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na najdosljedniji način, onako kako su to učinile prve generacije salavatullahi alejhim ecmaîn. Molimo tebe uzvišeni da nas učiniš od onih koji će živjeti lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Gospodaru naš, molimo te za lijep završetak na dunjaluku i gospodaru naš, učini da preselimo s ovog dunjaluka nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, proživi nas u društvu Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste: neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.